U okviru humanitarne akcije oslikavanja i podele 1000 uskršnjih jaja promovisana su i dva nova festivala u našem gradu. Uranak Fest trajeće tokom prvomajskog uranka, 30. aprila i 1. maja, a kako organizatori kažu, zamišljen je kao 36 sati neprekidne zabave i žurki. Kamenička verzija pasuljade pod nazivom Urban Bean Fest bit će održana 12. i 13. juna. Urban Bean Fest će biti gradska opcija Bean festivala, odnosno temeljske pasuljade, sa svim onim što je bilo i do sada, s tim što će malo biti koncipirana više kao urbana opcija, muzički program će biti prilagođen više i probat ćemo da inoviramo neke stvari kako bi animirali što više ljudi da dođe. Na promociji ova dva festivala naši sugrađani imali su priliku i da se druže sa maskotom Pasuljkom, ali i glumcem Goranom Podlipecom, koji je posebno naglasio humani karakter ove akcije, ali i sami festivala. Danas prikupljamo novac za decu koja, nažalost, moraju da se leče negdje u inostranstvu, i to su sve neki dobrovoljni prilozi naših sugrađana, tako da će i ove ravničarske igre imati istu namenu, pre svega naravno da se zabavimo, da se družimo i tako dalje, i na Uranak Festu ćemo napraviti kvalifikacije za Urban Bean Fest. Prema rečima našeg sagovornika, takmičarske discipline bit će izuzetno zanimljive, a svi zainteresovani moći će da se takmiče u navlačenju konopca, te bacanju starog bicikla ili akumulatora u dalj, pošto kako Podlipec šaljivo ističe, mi u Vojvodini nemamo kamenje, pa šta imamo, to i bacamo. Dobili smo.